Drugog završnog dana foruma ministara unutrašnjih poslova i pravde država Evropske unije i Zapadnog Balkana čulo se da saradnju sa Briselom i unutar regiona treba pojačati i uložiti napore u zaštitu ličnih podataka i zaustavljanje lažnih azilanata. Iz Brisela izveštava Elvir Bucalo. Bezbjednost kao i saradnju na polju pravde treba osnažiti. Regionalno i region sa Briselom čulo se između ostalog na današnjem završnom danu ministarskog foruma. Naravno, nezaobilazna tema su bili lažni azilanti, zbog kojih su nedavno isti ovi ministri imali ozbiljne diskusije sa predstavnicima Evropske komisije o opravdanosti širenja bezvizne zone na Bosnu i Hercegovinu i Albaniju. Razgovarali smo o oslobađanju od viza, riječ je o pozitivnom razvoju stvari, ali smo se ovaj put fokusirali na nelegalnu imigraciju, takozvane lažne azilante, tražeći mehanizme monitoringa i prevencije. Od Evropske komisije smo tražili da sa svima koji su uključeni u ovaj problem obave posebne, ozbiljne razgovore. Razgovarali smo i o saradnji na polju borbe protiv kriminala. Naglasili smo da je saradnja neophodna od samog početka istraga do kraja sudske procedure. Javila se ideja o svojevrsnoj balkanskoj potjernici, koja bi bila uspostavljena po ugledu na ono što mi već imamo, evropsku potjernicu, koja je veoma važan instrument istrage ako nekoga treba odvesti u drugu državu zbog nastavka istraga. Kako na tom polju sa ostatkom regiona sarađuje Srbija? Mi smo već toliko regionalno povezani da bih voleo da to urade i svi drugi, sva druga ministarstva. Mislim da je policija i ministarstvo unutrašnjih poslova su odigrala jednu pionirsku ulogu u regionalnom povezivanju. Mi imamo veoma često sastanke, ja mislim da u toku godine barem jedno, možda i desetak puta se sastanemo, ne samo bilateralno, nego i svi ovako na jednom mestu. I zaista imamo veoma korektnu saradnju koja rezultira zajedničkim akcijama, koja rezultira i onome što sam ja predložio, a to je saradnje sa Hrvatskom. Već smo daleko odmakli u formiranju jednog regionalnog centra za razmenu operativnih podataka kad je reč o organizovanom kriminalu na prostoru Zapadnog Balkana ili kako god da ga nazovete, jugoistočne Evrope ili bivše Jugoslavije. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.